U fokusu su bili statistički pokazatelji, a ne tako davno Prijedor je po broju stanovnika bio drugi grad u Republici Srpskoj, naglasio je Darko Milunović, vršilac dužnosti direktora Zavoda za statistiku Republike Srpske. Neke stvari, kako je istakao u narednom periodu, treba poboljšati, pogotovo u ekonomskom smislu. Tako da je tema našeg sastanka, pored neke saradnje u narednom periodu, bila i ta ekonomska problematika i pokazatelji. I ono što ćemo raditi svakako u godini koja dolazi, da pokušamo u Prijedoru, kao što imaju drugim većim gradovima u Republici Srpskoj, a to su Banja Luka i Bijeljina i Doboj, Istočno Sarajevo i Trebinje, da napravimo područno odjeljenje Republičkog zavoda za statistiku, pa će nam to biti zadaća u nekom narednom periodu. Iz gradske uprave ističu da Prijedor mora imati dobru saradnju sa republičkim institucijama, jer to je ono što je najbitnije za razvoj grada Prijedora. Moje lično zadovoljstvo, danas je gradsku upravu posjetio gospodin Darko Milunović, vršio dužnost direktora Republičkog zavoda za statistiku Republike Srpske. Mi kao gradska uprava apsolutno smo opredjeljeni za saradnju sa svim republičkim institucijama i višim nivoima vlasti Republike Srpske. Tako smo se do sad ponašali, tako ćemo se ponašati i u buduće. Milunović je rekao i da je Prijedor danas po broju stanovnika na trećem mjestu. Razlog su migracije stanovništva, a cilj je da bude odmah iza Banja Luke.